Oba kvalifikuju se na turnira za nastup na Evropskom prvenstvu. Bosansko-hercegovačka odbojkaška reprezentacija će igrati od 11. januara u Skoplju, jer je tako odlučila Evropska odbojkaška federacija zbog pandemije koronavirusa. Pored naše selekcije domaćina Makedonije učestvovat će i Turska, dok je Danska odustala od kvalifikacija. Novi selektor muške reprezentacije Efet Mahmutović je u subotu okupio naše najbolje odbojkaše u Lukavcu, gdje se evo već 3 dana pripremaju i gdje će naša selekcija boraviti do odlaska u Skoplje. Plasman na Evropsko prvenstvo će ostvariti 7 prvoplasiranih i 5 najboljih drugoplasiranih reprezentacija na ovim kvalifikacionim turnirima. Odlična atmosfera pod broj 1, što je najbitnije. Okupili smo se, još jedno 2 igrača će nam ovih dana stići i onda smo u punom sastavu. Šta očekivati? Odbojka je igra u kojoj je sve moguće. Sigurno da imamo kvalitetnu reprezentaciju i da ćemo dati maksimum od sebe. Nekako nam idu i okolnosti na ruku odustajanjem Danske. Nama su šanse više povećale. Pa vidjet ćemo, tu prvenstveno favorit je Turska. Mi smo s Makedonijom, možemo nositi. Neću reći da ne možemo s Turskom, ali ćemo dati maksimum i nadamo se najbolje. Je li ova pandemija, epidemija koronavirusa poremetila malo odziv igrača? Jeste računali na nekoga ko može iz inostranstva ne može doći? Pa jesmo na par igrača, nažalost mjere koje su u njihovim zemljama gdje igraju su da bi se morali, kad se vrate u karantin, ima lige, ali smo nadomjestili sigurno da imamo ovaj drugi dio kvalitetan također dio igrača. Pa realno Turska je jedna, ajmo reći, sportska velesila koja ulaže u sport velika sredstva, također i u odbojku. Njihova liga je bila godinama među jačim u Evropi. Očekivati je. Također Makedonija je prošlogodišnji učesnik Evropskog prvenstva i oni su počeli što sve više da ulažu u odbojku. Mi smo svakako tu outsideri, ali borit ćemo se. Jedna pobjeda, jedna, dvije, jednu reprezentaciju ako pobjedimo u 2 susreta na oba turnira koja će biti odigrana, dobijamo realne šanse da se kvalifikujemo, pa vidjet ćemo, na nama je da se borimo. Kako ocjenjujete atmosferu ovdje? Evo, rekli ste, to su uglavnom igrači iz Premier lige, poznajete se i tako dalje. Pa atmosfera je super, standardno uvijek kada se okupimo tu, mi smo svi prijatelji, poznanici. Za sad atmosfera super, trudimo se, radimo koliko je moguće i koliko imamo snage trenutno. Vjerujem da ćemo prenijeti tu atmosferu i na teren i na utakmicama i na ostacima treninga. U Lukavačkoj sportskoj dvorani odbojkaši BiH će imati 2 treninga dnevno, jedan prije, a jedan poslije podne. Selektor Mahmutović je istakao zadovoljstvo uslovima u dvorani, smještajem i ukupnom atmosferom. Pripreme u Lukavcu se završavaju 10. januara, kada se putuje u Skopje na turnir, gdje će našoj selekciji zaista biti teško izboriti prolaz na Euro, koje se igra naredne godine. No dok se igra, nada postoji.